Zdravo svima, danas gledamo šahovske minijature, vidjet ćemo sicilijansku odbranu, jednu jako lepu i rušilačku partiju koja je otpočela sasvim klasično za sicilijanku da bi nakon pješaka a6 našli se u Nasdorfovoj varijanti. Usledilo je lovac g5, razvoj skakača d7, razvoj lovca c4, pomeranje pješaka e6, mala rokada beloga, crni napada pešakom lovca i prvi, zanimljivi, moglo bi se slobodno reći kritični moment igre. Šta mislite šta je odigrao beli? Pomerio je lovca svakako, ali na koje polje? Ili šta je odigrao s tim lovcem? Bolje reći tako. On je žrtvo lovca. Lovac uzima pešaka e6. Sa kojom idejom? Da crni ukloni tu figuru i naravno usledi napad skakačem koji je na svojoj meti stavio damu. I zato je u ovoj partiji crni silom prilika izašao damom na polje b6 s jedne strane. Ostao tu da brani c7 od mogućeg ulaska skakača jer je pretio napad i na kralja i na topa. Ali je zato usledio napad prvo na damu skakačem d5. I zato je crni morao još jednom da reaguje. Uklanja ovu figuru, dama uzima tog skakača, preti da osvoji nebranjenog topa. I crni odlučuje da se brani damom na polju b7, ponudi razmenu dama. Evo nas pred posljednjim potezom partije. U narednom potezu beli igra i crni shvata da gubi. Šta je po vama pobednički potez u ovoj poziciji? Šta mislite šta je to odigrao beli? Beli je žrtvo. Skakač uzima i pešaka g7. Dajući šah. U ovoj partiji da je nastavljena, šta bi moglo da se igra? Igrano bi možda bilo. Lovac uzima ovu figuru, ali bi na ovaj način usledio napad dame na kralja i nemajući mnogo izbora, crni bi morao da se skloni. Usledio bi novi napad na kralja, koji prosto vraća kralja ispred dame i sada sledi otkriveni šah da bi nakon novog pomeranja usledio mat i čista pobjeda beloga. To je teoretska varijanta za kraj ove partije, ali ako se vratimo na onaj posljednji potez partije, nakon dame b7, verujem da su neki vidjeli bolji potez od da skakač uzima g7. Da li je iko vidio bolji potez, šta mislite? Šta je po vama bolji potez skakačem? Bolji potez je skakač c7. Također, forsiranje i žrtva skakača. U ovoj situaciji još jednom, nemajući kud, vidite da je ovaj potez puno jači i bolji jer s jedne strane daje šah, napada kralja koji nema slobodnih polja. Znači jedina odbrana je dama uzima skakača i također slijedi zanimljivi taj nastavak damom e6 sa šahom nemajući također kud. Jedino odbrana je lovac i dama uzima lovce bi također bila još lepša i brža pobjeda beloga. Ali dobro, nije bitno, beli je uspio na svoj način, video je dužu varijantu i također osvojio tu pobedu. Što je najvažnije u šahu, svakako pobediti. I to je sve za danas, hvala na pažnji.